Naravno da je nama drago vladi Unsko-Sanskog kantona i ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva da je pokrenuta jedna ovakva proizvodnja ove zadruge. Znači ovo je prvi plastenik gdje smo mi sada koji je proizveden na području Unsko-Sanskog kantona. Samim tim što znamo da je strategija razvoja Unsko-Sanskog kantona poljoprivreda, stočarstva, unutar te poljoprivrede i plastenička proizvodnja. Mi smo prošle godine poceli plasteničku proizvodnju sa dvije konvertibilne marke po kvadratu. Ove godine ćemo, pošto smo povećali poticaje, prošle godine su bili 3 miliona, ove godine su izdvojena sredstva oko 4 miliona i 300. Znači pokušat ćemo da izdvojimo veća sredstva za plasteničku proizvodnju. Računamo da u stvari imamo oko 180-190 prijavljenih plasteničara na prostoru Unsko-Sanskog kantona i dobro je da ne uvozimo i naše sredstva ne idu u druge države za plastenike, nego da mi ovdje na prostoru Unsko-Sanskog kantona imamo proizvodnju. Samim tim što bi se trebalo zaposliti 5-6 ljudi, a ovo nije samo inicijativa ove zadruge, nego se to javila i na zahtjev demobilisanih boraca da se nešto takvo pokrene na području Unsko-Sanskog kantona. Mi smo prošle godine izdvojili oko 90 maraka, što nisu neka sredstva, ali je toliko bilo proizvodnje. Računamo da će i kroz ove kapacitete proizvođačke javiti veći interes za plastenčarsku proizvodnju i vlada će sigurno u kapacitetu kojim ona to može, a veći spotcaj za 1.400.000 izdvojiti veća sredstva za plastenčku proizvodnju. U svakom slučaju podržavamo ovakve projekte. Mi ćemo pomoći ovome projektu konkretno tražiti moduse da se proizvodnja i entuzijazam ljudi koji su ovo pokrenuli da dobije zaista adekvatnu podršku od strane vlade Unsko-Sanskog kantona.